Danas smo evo u prilici da otvorimo jednu novu školu koja zaista ima svoju upotrebnu vrijednost, jer velik broj djece ide u osnovnu školu Mula Mustafa Bašeskija i postojeća stara škola kapacitetom nije mogla da primi sve. I prije evo, nekoliko godina krenula se graditi nova škola i mi smo kao vlada Zeničko-Vodskog kantona, evo da ne ulazim u godine prethodne, znači evo, konkretno sa mnom na čelu implementirali 400.000 konvertibilnih maraka za uređenje ove škole, ali pored ove škole, pošto osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija, kako sam rekao, ima puno učenika, mi smo ove godine opredijelili za područnu školu u Poriječanima 130.000 maraka za izgradnju fiskulturne sale, opredijelili smo 340.000 maraka za utopljavanje stare škole, znači starog školskog objekta, i implementirali smo 50.000 maraka za stolariju. Tako da, evo, kada posmatramo osnovnu školu Mula Mustafa Bašeskija, možemo da kažemo da ove godine evo, oko 800.000 konvertibilnih maraka je u fazi implementacije, što je svakako značajno za razvoj infrastrukture na području općine Visoko, ali evo i u Zeničko-Vodskom kantonu. Obzirom da je danas dan učitelja, mi smo iskoristili ovu priliku, jer pored jedne svečanosti kojom obilježavamo dan učitelja, da evo doprinesemo otvaranjem nove škole, ali s druge strane da i podcrtamo projekte koje vlada Zeničko-Vodskog kantona realizuje u gradu Visoko. Tako da pored ove škole mi imamo implementaciju oko 510.000 maraka za osnovnu školu Kulimban u Visoko, oko 420.000 maraka za osnovnu školu Safet Bek Bašagić, za osnovnu školu Musa Čazim Čatić 280.000 maraka plus 20.000 za početnu školu u Podvincima. Tako da kad uzmete ovu jednu pozitivnu priču, samo za grad Visoko imamo implementaciju preko 2 miliona konvertibilnih maraka finansijskih sredstava za razvoj infrastrukture. I ono što je zaista važno istaknuti, da moj mandat traje negdje godinu i pol dana i evo za nepunu godinu i pol dana mi smo značajna, odnosno ovako da kažem, milionska sredstva implementirali u razvoj obrazovnih institucija u Visokom. Tako da kao čovjek moram da budem sretan, posebno danas, jer ja sam bio učenik osnovne škole Mula Mustafa Bašeskija. Ono što sam u svojem govoru istakao jeste da djeca koja su nam zaista priredili jednu priredbu koja je zaista divna, mi smo otprilike u sličnim okolnostima, jer oni danas su imali priredbu, a ja sam nakon 25 godina svog obrazovanja imao nastup kao premijer Zeničko-Vodskog kantona u svojstvu premijera, onoga koji je doprinio da se danas implementira ovaj veoma važni projekat. I evo, kao što ste mogli snimiti, vidjeti da je danas jedna velika svečanost mimo dana učitelja, već velika svečanost za ovu školu, jer imamo potpuno novi objekat koji će, ako Bog da, evo u narednim danima biti napunjen onim što mi najviše volimo, a to su naše djeca.